I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, ove 3 stvari koje mrzim kod škole. Na prvo mesto je prepisivanje. Nastavnice, jer mogu do toaleta. Što bre prepisuješ? I na drugom mestu je domaći zadatak. Snimaj me. Ovo me više nervira ovaj pomoć. Ovo više zaspaću. I na trećem mestu je kašljenje u školu. Ajde sad lepo da upalim TV. Daljinski. Vidim koliko kaže. A, ovdje piše. Kasnim u školu! Gdje su mi sad sve knjige? Ljudi, to je bilo sve. Pulse!